Jedno specijalno priznanje za dugogodišnji doprinos razvoju amaterskog stvaralaštva Plaketa Svetlost posthumno je dodeljeno Janu Verešu, glumcu i majstoru inovatoru scenskih efekata iz Stare Pazove, a preuzela je njegova supruga Katarina, dok je drugo otišlo u ruke Vladislava Forgača, šefa Narodnog orkestra društva Heroj Janko Čmelik iz Stare Pazove. Pa već sam polako razmišljao i da napustim, mada sad ovo priznanje me prosto tera da nastavim. Na osnovu ukupnih rezultata postignutih na takmičenjima, Jana Ruman iz Stare Pazove je najbolji pojedinac u 2021. godini, a najbolji kolektiv Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Drugi put u, da kažemo, istorijatu Omladinsko kulturno-umetničkog društva Sveti Sava je naše društvo proglašeno za najuspešniji kolektiv u kulturi u opštini Stara Pazova. Prvi put je to bilo 2014. godine, sada je 2021. I to je otprilike, kad kažem, utisci su prosto kao neka satisfakcija za sav taj neki dugogodišnji kontinuirani rad. 2021. godine sam osvojila prvo mesto na republičkom takmičenju u Valjevu, dok 2019. sam osvojila četvrto mesto. A svake godine, pošto takmičemo od prvog razreda osnovne škole, došla sam do pokrajinskog takmičenja. Tu sam osvajala te poznatije zlatne diplome. Za učešće i nagrade na republičkim smotrama i festivalima, male zlatne plakete su pripale recitatorima Lori Meršak, Andreju Simendiću i Jani Ruman, kao i njenoj mentorki Ani Simonović. Također društvu Sveti Sava iz Nove Pazove za učešće na republičkoj smotri narodnog stvaralaštva i republičkoj smotri folklornih ansambala Srbije. Svečanost je održana u pozorišnoj sali uz prigodan program u organizaciji Saveza amatera u saradnji sa Centrom za kulturu, a pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Opština Stara Pazova oduvek izdvaja sredstva za kulturu. Za ovu godinu smo u budžetu planirali finansiranje obe javne ustanove kulture, određene investicije pa i sredstva za amaterizam i veća sredstva za programe i projekte u kulturi. Uručeno je još 20 bronzanih plaketica za plasman na pokrajinski nivo takmičenja i 13 srebrnih za učešće i nagrade na pokrajinskim smotrama.